Imam propuzda da sam trebala što da mi je, da ja nekako, nekako sam dosta stara, sam da kažem da ide. Za diskusiju je javlja gradonačelnik Saša Pripremi. Ja se ja kao počasni član ovog udruženja. Ali ono što zaista osjećam neku potrebu na kraju i pri kraju ovog mandata da iskažem jednu zahvalnost za jednu vrlo dobru saradnju koju smo počeli još sa Isabelom Jošovićem ranije, koju smo nastavili i sada. I mislim da u ovo izuzetno teško vremenu koje ne moram da opisujem svakog osjeća na svojoj koži, je ta saradnja vjerovatno od posebnog značaja da bi nekako međusobno i podržavajući se i informišući se i savjetujući se, to nekako lakše se vladali. Vi ćete vjerojatno biti prvo udruženje u regiji koje će učestvovati u IPA projektima, to su sam čuveni međugranični, prekogranični projekti, prepaljujući dobroj umreženosti svih institucija koje se bave socijalnom zaštitom, brigom o starim licima i svemu onome što podrazumeva ova oblast. Imamo tu i institucionalne i neinstitucionalne i vremske organizacije. Sve to pokušavamo da podržimo kroz ovaj budžet koji je poput svih ostalih svake godine sve nešto kraći i kraći i kraći, pa ga nekako rastežemo kako god znamo koji je u kući od 1. do 30. i u drug. Tako da smo i ove godine uspjeli da najviše sve neke potrebe zadovoljimo. Moram reći i to da je jako veliko zadovoljstvo se odzivati sa udruženjem, ne samo ovim, nego i sa udruženjem Invalida rada i svega onoga što imamo na teritoriji rada, a svi oni brinu na neki način. To su uglavnom zahtjevi koji su odmereni i mnogo je lakše sa vama koji ste ostvarili svoj radni vek, razgovarati i pregovarati ono šta je moguće, šta je realno, nego sa ovim iz moje generacije, mlađim među, oni stalno ne priznaju da nešto nema ili da nešto ne može ili da je nešto nekad nemoguće pa će moći kasnije. U tom razgovoru sa vama uvijek imamo dobro saradnje i ja moram da zahvalim našim institucijama, Centrijskom i Valijskom osiguranju na dobro razumevanju, dobre saradnje i sigurno da je na neki način priznanje našem zdravstvenom udruženju i to što je danas ovaj red ovako ispunjen, jer zaista predstavlja jednu lepu potvrdu dugogodišnje saradnje. I ono za kraj što treba da kažem, većina vas zna, a uvijek je to lepo da pomenuti, nije ova posjeta vezana za 6. maj, jer sam u ovo udruženje zaista svake godine makar jednu do dva puta bio i podržavao. Ja zaista od srca na kraju ovog mandata želim da zahvalim se jednoj dobroj saradnji i da se nadam da će grad i udruženje gradskog penzionera sarađivati uvijek na najmanje ovakvom nivou, a da će svake godine naći način da za jednu uslugu, za jednu ideju poboljšaju tu saradnju. Puno uspjeha u ovom tekućem radu na Skupštini i puno dobrog zdravlja, naravno saradnje sa vašim rukovodstvom i rukovodstvom grada. Hvala.